Velika je stvar, kaže ministar Mali, što je odluka o visini minimalne zarade 53.592 dinara donesena konsenzusom i što pokriva minimalnu potrošačku korpu. Idemo na povećanje minimalne cene rada za 13,7%, dakle još jednom dvocifreno povećanje u odnosu na ovogodišnje koje je bilo rekordno od 17,8%. U brojkama to znači da će vrednost radnog časa sa 271 dinar porasti na 308 dinara. U apsolutnom iznosu to znači da će minimalna zarada sa sadašnjih 47.335 dinara ići na 53.592 dinara. U evrima to znači da ćemo sa 404 evra povećati minimalnu zaradu od 1. januara naredne godine na 457 evra. Saopštavajući novi iznos minimalca, premijer Vučević ističe da je ovo prvi put nakon 6 godina da se odluka donese kroz dijalog, a ne da je vlada Srbije donosi jednostrano. Zaista kroz jedan socijalno-ekonomski dijalog postignu dogovor i to jeste suština socijalno-ekonomskog saveta, baš što se tiče ovog pitanja. To je ozbiljno povećanje, ponovo dvocifreno povećanje u sve ove okolnosti koje se dešavaju u svetu, u regionu, naravno i u Srbiji. Mislim da je ozbiljan ekonomski rezultat. Unija poslodavaca Srbije zadovoljna sa ishodom pregovora. Sinergetski efekat koji imamo između vlade, sindikata i poslodavaca, samo tako možemo da dođemo do još pozitivnih rezultata i da Srbija ide napred. Dogovoru su prethodili teški pregovori. U ovom momentu ova vrsta konsenzusa je maksimalno što smo mogli da postignemo. Ovo je, kažu, veliki uspjeh za sve, i za zaposlene i za one koji su pregovarali. Minimalna zarada je minimalna i ona nikada neće biti velika. Cilj naš je da bude dostojanstvena. Sastanak je počeo od početnih pozicija Unije poslodavaca s prijedlogom povećanja od 7%, države s prijedlogom od 8 do 10%, dok je zahtjev sindikata bio da minimalna zarada učestvuje s nekih 60% prosječne zarade.